U desetom kolu druge ligi u derbiju Južne pruge košarkaši Pirota poraženi su od Niškog Konstantina u Halike rezultatom 79-87. Najefikasniji u našem timu bili su Rašić sa 19 i Živanović sa 17 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot gostuju u Zemunu, gde se sastaje sa ekipom Zemun Fitofarmacije. Košarkašice gimnazijalca savladale su na gostovanju u Boru ekipu Zicera sa 53-51. Pirotske košarkašice su prvi deo prvenstva prve regionalne lige U grupa B završile na trećem mestu sa skorom 5-2. U devetom kolu prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je na svom terenu poražen od Jagodine rezultatom 32-28, poluvreme 18-13. U narednom kolu naši rukometaši u derbiju Začelja igraju u Bujanovcu sa ekipom Hebe. U osmom kolu druge lige Istok odbojkaši Pirota pobedili su Lebanu ekipu Radana sa 3-1 po setovima 27-25, 25-21, 22-25 i 25-15. Naši odbojkaši trenutno su na šestom mestu sa 9 osvojenih bodova. Odbojkašice Pirota su na gostovanju u Nišu savladale drugu ekipu Studenta sa 3-0 u setovima. Trenutno su na devetom mestu druge lige Istok sa 8 osvojenih bodova. U narednom kolu dočekuju lidera prvenstva, ekipu Desetke iz Niša. U sedmom kolu regionalne lige Sever u Futsalu, Futsal klub Pirgos iz Pirota savladaju Halike ekipu Ozren i Sokobanje sa 10-4. Golove za naš tim postigli su Pešić 3, Bojan Kostić 2, Vasić, Ćirić, Stojić, Miloš Kostić i Petrović. Narednog vikenda futsaleri Pirgos opet igraju na svom terenu i to protiv ekipe Gvozdeni Puk iz Niša.